Amela Isanović profesorica je bosanskog jezika i književnosti, koja već godinama živi i radi u Švedskoj. Iako daleko od domovine, nikada nije zapostavila maternji jezik, a o njegovoj važnosti stalno govori i svojim učenicima. Recimo, postoji jedno istraživanje jednog od najvećih istraživača u toj oblasti, Jim Cumminsa iz Kanade, koji kaže da i tvrdi, znači naučno je dokazano da djeca koja savladaju maternji jezik, odnosno dvojezična djeca, kao što su evo naša koja žive izvan Bosne i Hercegovine, negdje u 80% slučajeva ostvaruju bolje rezultate iz svih drugih predmeta. Jako je važno učiti, izučavati, njegovati maternji jezik. Osim toga, to je spona sa domovinom. I profesori u Tuzlanskoj gimnaziji, koja nosi naziv po jednom od najistaknutijih književnika, Meši Selimoviću, trude se da svojim učenicima svakodnevno govore o bitnosti svakog od jezika u našoj zemlji. 21. februara, odnosno 21. februar, svake godine u našoj školi obilježavamo s ciljem da očuvamo i njegujemo maternji jezik. Želja nam je da naši učenici spoznaju važnost očuvanja maternjeg jezika kao jednog od osnovnih elemenata našeg identiteta. Da jezik zaista predstavlja identitet jednog naroda, svjesni su i učenici ove škole. Bez jezika ne možemo. Jezik nam predstavlja slobodu, naš identitet, ono što smo mi. I svako ko pokuša da nam oduzme to, zaista apsolutni je nečovjek. To je apsolutni apsurd, jer književnost je toliko lijepa, jezik je toliko lijep, to je toliko važno. Predstavlja nas, našu slobodu u svakom mogućem aspektu. Na važnosti očuvanja maternjeg jezika radi i resorno kantonalno ministarstvo kroz cjelokupan sistem obrazovanja. Poštujemo službene jezike, poštujemo jezike manjina, imamo određene aktivnosti u vezi s tim. Tužni smo što u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine se ne poštuje bosanski jezik, ne poštuje se volja roditelja da učenici uče bosanski jezik. Mi to ovdje na Tuzlanskom kantonu drugačije radimo, dobar smo primjer. Bez obilježavanja ovakvih značajnih datuma vrlo brzo se došlo do gubljenja identiteta. Ono što je vrlo bitno spomenuti, da se uvijek govorilo da je u suštini dom tamo gdje se govori svojim jezikom. I to mi na egzaktan način pokazuje. A da je dom zaista tamo gdje se govori svojim jezikom, još jednom je pokazala profesorica Isanović. Na dan maternjeg jezika sa djecom iz Bosne i Hercegovine koja žive u Švedskoj, ali i onima koji ne poznaju naš jezik, na novoj radionici govorila je o historiji bosanskog jezika.